Tražimo od tužilaštva za organizovani kriminal Srbije da interveniše kod specijalnog tužilaštva Republike Srpske i zabrani raspolaganje glasa i akcijama Dragana Đurića, odnosno firmama Kabos Pro, čiji su vlasnici Dragan Đurić i Miroslav Mišković iz Ekstra grupe, čiji je vlasnik Đurić. S obzirom da su i Mišković i Đurić na tapetu istražnih i sudskih organa Srbije, postoji osnovana sumnja da je državni dio kapitala robne kuće Boska kupljen na nezakonit način. Glasio Jugović, podsjećajući na nedavno Đurićevo hapšenje u Srbiji. Obzirom da je on, kao što znate, ovih dana uhapšen vezano za kriminalne radnje u Srbiji, a pošto ima kapital u Republici Srpskoj, u robnoj kući Boska, trebalo bi da se očekuje zabrana prava glasa i raspolaganja akcijama u Boski. U tom slučaju mali akcionari i ostali savjesni akcionari, državni fondovi, će preuzeti upravljanje Boskom i prije nego što smo mi mislili da uđemo u Bosku. Mali akcionari smatraju da bi se akcionarski kapital Đurića Miškovića prema krivičnom zakonu treba oduzeti kao imovina stečena krivičnim djelom. Oni su osim na dešavanje u robnoj kući Boska upozorili i na, kako tvrde, nelegalne radnje u FAM Jelešingradu. 4 godine 758 radnika tog preduzeća koje u stečaju čekaju da im se isplati 2,5 miliona maraka, koja su, kako tvrde mali akcionari, nezakonito prebačena na račun preduzeća Euromotor. Zbog toga je tražen razgovor sa predsjednicima Okružnog i Vrhovnog suda. Da oni jasno kažu, je li oni misle ovo rad ili ne misle. Mi naš put znamo, a naš je put vraćanje u Euromotor, vraćanje u Jelšigrad. Ovaj narod mora da zna, ako jedan predsjednik vlade onako grčevito se bori da njeno dijete radi, ja poštujem to, ali zar mi ne trebali da zborimo se jer četvoročlane porodice ne radi nigdje niko? Vidite primjer njih kako se bore za svoju djecu. Nakon gotovo cjelodnevnog ročišta u Okružnom privrednom sudu još uvijek nema odgovora na pitanje da li ima uslova za otvaranje stečaja nad imovinom kompanije Dušanić. U zavisnosti od toga kada će biti zakazan nastavak ročišta, znaćemo da li sud ima ozbiljne namjere da se to pitanje konačno i riješi ili se samo radi o novom odugovlačenju, kaže Jugović.